Uhljebi su predstava koja govori o onima koji su posao dobili posredstvom porodičnih ili drugih veza, što je, naglašavaju Draft teatru, veoma poznat pojam u BH društvu. Dragan Tešić jedan je od članova ansambla. Uhljebi zato što je vrlo aktuelna priča i mislim da će mnogi od onih koji budu gledali u predstavu naći se i društveno-političke aktuelne trenutke, ne samo kažem ovdje kod nas iz Tuzle, nego cijele Bosne i Hercegovine, a Boga mi i na Balkanu, ništa nije bolje. Iako smo svjesni da uposleni na ovaj način nisu malobrojni, na to se ne ukazuje dovoljno, kaže Enver Hasić, glumac. Predstava oslikava ovo vrijeme u kojem mi sada živimo, situacije koje nas prate, sistem na koji non stop kukamo, ništa se posebno ne mijenja i šta, pošto neće niko pozorište, uvijek bilo tu da progovori javno, da nešto kaže šta nije u redu, kako bi možda trebalo, mada je toga sve manje i manje. Teško je shvatiti Uhljeba ukoliko ste radoholičar, što je rad na predstavi učinilo dodatno izazovnim i zanimljivim glumici Selmi Gusinac. To su sve stranački uhljebi. Nekako smo okruženi tim uhljebima sa svih strana. Pa bilo je sa jedne strane i teško poistovjetiti se, jer ja sam neko ko obožava da radi i stalno bi da radim, da hvatam nove projekte. Onda dođem i susretnem se s nekim likom ko apsolutno ne voli da radi i koji svaki dan dolazi na posao zato što mora. I ne razumijem te ljude, a s druge strane viđam svaki dan takve ljude. I bilo je jako zanimljivo i mislim da smo radili super posao. Jedna od uloga utjelovio je i Jasmin Salkić. Ova uloga nosi jednu poruku, jer to će se vidjeti kroz samu predstavu, da na kraju se pokaže kolika je snaga jednog malog čovjeka, koliko on može učiniti da se urade neke promjene. U pripremi je i nova predstava koja će na repertuaru biti nakon prvomajskih praznika. To će biti ukupno četvrta predstava sa kojom će se Draft teatar predstaviti tokom sezone. Uhljebi će premijerno biti izvedeni u ponedjeljak u 19:30 u sali Narodnog pozorišta Tuzla.